Suđenju Zoranu Marjanoviću, koji je sumnjičen da je ubio svoju suprugu pevačicu Jelenu Marjanović, u toku je. Zoran Marjanović imao svoj prvi nastup pred sudijom, a Srbija pomno prati ovo suđenje decenije. Pri kraju svog izlaganja Zoran je pomenuo i Jeleninu porodicu, ne u dobrom kontekstu. On je rekao da Jelenina porodica njemu posljednjeg ubistva ne pomaže. Oni su uzeli kuću Jelenine majke Zorice i izdaju nepoznatim ljudima, rekao je Zoran, a piše Espresso.